Grad Trebinje je prijatelj sa oko 20 srpskih opština. Uspostavljena je saradnja u oblasti kulture, privrede, ekonomije. Kako bi se saradnja konkretizovala, predstavnici Trebinja i srpskih opština u Regionalnoj privrednoj komori u Nišu potpisali su protokol o osnivanju zajednice, kluba, gradova i opština, prijatelja grada Trebinja. Krajnji cilj je bolja privredna saradnja i povezivanje privrednika. Ja moram da kažem da ta saradnja između regije Hercegovine i države Srbije je intenzivna kroz energetiku, jer je energetski sistem hidroelektrane na Trebišnici i rudnik termoelektrana Gacko su u stvari trećina ukupnog energetskog sistema Bosne i Hercegovine, potpuno naslonjen i povezan komunikaciono sa mrežom, sa elektroprivredom Srbije. Znači, mi u tom dijelu imamo izrazitu saradnju, da ne kažem da hrana i sve ono što dolazi u naš kraj je u stvari proizvod kolektiva iz Srbije, a te su mogućnosti još velike u svim privrednim sferama, i u poljoprivredi, i u šumarstvu, i u turizmu, i u kulturi. Među opštinama prijatelja Trebinja je i jedan broj sa Kosova i Metohije. Kosovski upravni okrug ima potencijala u turizmu, pre svega u verskom turizmu, jer na teritoriji Kosovskog upravnog okruga postoje manastiri, srednjovekovni manastiri. Pored toga postoje i Šar planina, to je turistički centar gde bi mogo. U okviru uspostavljene saradnje, nedavno je oko 40 dece iz Niša boravilo u Trebinju, gde su se družili sa svojim vršnjacima, razmenjivali iskustva i upoznali ovaj grad.